nije dobro, počinje od velikih figura. Elon Musk je dao oštar komentar povodom hapšenja Pavela Durova, inače osnivača Telegrama, rekavši: počeće da izvršavaju pogubljenja. Ova izjava ukazuje na ozbiljnu situaciju u kojoj se Durov našao, naglašavajući haos koji okružuje ovaj slučaj. Hapšenje osnivača Telegrama, Pavela Durova, u Francuskoj, prema rečima vlasnika društvene mreže X, Elona Muska, jasno pokazuje prednosti američkog zakona. Uz dozu ironije, Musk je dodao da nije isključeno da će u Europi uskoro početi da pogublju ljude zbog lajkova. Ovo je snažna reklama za prvi amandman Ustava SAD-a, zaista vrlo uverljiva, napisao na mreži X reagujući na hapšenje Durova. Musk je također u šaljivom tonu rekao da ne bi bio iznenađen da u Europi uskoro počnu da pogubljuju ljude zbog ljubavi prema memovima. Godina je 2030. u Europi, a memovi su postali razlog za smrtnu kaznu, ironično je primijetio preduzetnik. Francuski mediji su uveče objavili da je osnivač Telegrama, Pavel Durov, priveden na aerodromu i uhapšen dok je izlazio iz privatnog aviona koji je navodno stigao iz Azerbejdžana. Prema izveštajima lokalnih medija, Durov, koji posjeduje francusko državljanstvo, bio je na listi traženih lica u zemlji. Francuske vlasti ga, kako se navodi, sumnjiče za više krivičnih dela, uključujući odbijanje saradnje Telegrama sa državnim institucijama. U nedjelju bi Durov mogao biti optužen za terorizam, trgovinu drogom, prevaru i pranje novca. Prema rečima francuskog novinara Cyrila Amurskog, prijeti mu kazna do 20 godina robije. Međutim, ja lično mislim da je ovo potencijalna prijetnja vojnoj bezbjednosti Rusije. A sada nešto više o tajnom sastanku Durova i Putina u Baku. Na šta je predsjednik Ruske federacije mogao da ga upozori? Dakle, privođenje Pavela Durova na pariškom aerodromu iznenadilo je svjetsku javnost. Pojavili su se novi detalji. Otac Telegrama je planirao sastanak sa nekom osobom u Parizu. Ponovo su isplivale spekulacije o tajnom sastanku Durova i Putina u Baku, na što je predsjednik mogao upozoriti preduzetnika. Bela kuća je mogla narediti otmicu Durova, ali zbog čega? Njegova sudbina je trenutno neizvesna. Vojni dopisnik je označio ovakvu situaciju kao kritičnu prijetnju za vojnu bezbjednost Rusije. Žrtva obavještajne operacije. Hapšenje osnivača Telegrama, Pavela Durova, postala je jedna od najšokantnijih vesti u posljednje vrijeme. Milijardera su, kako se navodi, uhapsile bezbjednosne snage čim je izašao iz svog privatnog aviona. Prema informacijama francuskog TF1, nalog za pritvaranje Durova izdala je Nacionalna uprava francuske pravosudne policije nakon preliminarne istrage, ali je dokument postao važi tek kada je milijarder sletao u Francusku iz Azerbejdžana. Od samog početka kružile su brojne verzije događaja. Neki su tvrdili da je Durov unaprijed znao da je tražen, iako je ta glasina ranije demantovana. Prvobitno je rečeno da je Pavelov avion sletio u Pariz radi dopune goriva. Kasnije su se pojavile informacije da je namjerno otputovao u Francusku. Prema izvorima, Durov je tamo planirao određeni sastanak. Dakle, Pavel Durov je planirao da provede najmanje jedan dan u Parizu. U Francusku je stigao zbog poslovne večere, ali su ga snage bezbednosti zadržale na aerodromu. Biznismen iz Bakua, glavnog grada Azerbejdžana, poletio svojim privatnim avionom u 15 časova po moskovskom vremenu. Avion je sletio na aerodrom oko 8:30, gdje su ga snage bezbednosti odmah zadržali na pisti. Lokalni mediji tvrde da je preduzetnik bio svestan poternice koja je raspisana za njim, ali je ipak odlučio da otputuje u Francusku. Očekuje se da će se Durov pojaviti pred sudom u nedjelju i trenutno se nalazi u pritvoru. Prema izvještajima francuskih kanala, trenutno je osumnjičen za umešanost u terorizam, prevaru i, kako se čini, sve aktivnosti koje kriminalci obavljaju putem Telegrama. Kako sam rekao malo pre, zbog toga mu prijeti kazna do 20 godina zatvora. A američki politikolog i publicista John Varoli izjavi u razgovoru da je Durov uhapšen po nalogu Bele kuće. Sjedinjene Američke Države vode krstaški rat protiv ljudskih sloboda i treba smatrati Durovov pritvor delom tog rata,
SAD žele da preuzmu kontrolu nad svim medijima i besplatnim platformama. Telegram je jedna od značajnijih besplatnih platformi i Bela kuća je odlučila da ukine slobodu koju ona pruža. Optužbe za terorizam i borbu protiv droge su tipični izgovori protiv onih koji ne žele da sarađuju sa stranim obaveštajnim službama. Mnogi stručnjaci su ranije izrazili mišljenje da je Telegram posljednje utočište američkih konzervativaca, zbog čega se sadašnja vlast aktivno bori protiv njega. Sličnog mišljenja je autor Telegram kanala, koji je naveo da je Durov bio žrtva specijalne operacije francuskih ili britanskih obaveštajnih službi, s obzirom na to da je prošle godine mirno boravio u Francuskoj. Također, skandalozna novinarka Ksenija Sobčak je istakla da je Durov prvobitno planirao da posjeti Francusku kako bi se opustio. Još jedan autor smatra da je veza između Durovove posjete Baku i mogućeg sastanka sa Putinom očigledna. Eksperti su ranije pretpostavili da je mogao doći do tajnog sastanka između ruskog predsjednika Vladimira Putina i Pavela Durova, budući da su obojica bili u Baku u isto vrijeme. A nakon hapšenja milijardera, ova pretpostavka je postala sve veća. Hapšenje Durova direktno je povezano sa njegovom posjetom Baku i mogućim susretom sa Vladimirom Putinom. Ovo je bio ključni trenutak za zapadne zemlje. Durovu prijeti kazna, dakle, do 20 godina zatvora ako ne bude sarađivao sa francuskim vlastima. Sudbina Telegrama je neizvesna. Francuske vlasti žele da istraže dubinu Durovove saradnje sa Kremljom i kriminalnim grupama. Autori kanala također iznose teoriju da je na navodnom sastanku Durov mogao biti upozoren na moguće postupke Francuske, ali da nije vjerovao u ozbiljnost prijetnji. Nakon što je vijest o hapšenju postala poznata, portparolka ruskog ministarstva spoljnih poslova Marija Zaharova izjavila je da je u slučaju uključena i ambasada Rusije u Parizu. Postojala je pretpostavka da bi Durov mogao biti razmijenjen za francuskog stranog agenta kojeg su ranije privodile ruske specijalne službe. Brojni stručnjaci ističu da je priča o hapšenju Durova značajna i za Rusiju s aspekta vojne sigurnosti. Zamjenik Moskovske gradske dume Andrej Medvedev izjavio je da bi situacija možda prošla nezapaženo da Telegram nije postao ključni kanal za vojne operacije. On je istakao, citiramo ga: Telegram je alternativa zatvorenim vojnim komunikacijama. Od danas, pitanje uspostavljanja vojnog komunikacijskog kanala za našu vojsku postaje vitalne važnosti. Stručnjaci smatraju da predstavlja direktnu ili kritičnu prijetnju vojnoj sigurnosti Rusije. A sličan stav iznio je vojni posmatrač Carigrada, Vlad Šepčenko, koji je rekao da je hapšenje Durova deo specijalne operacije za preuzimanje kontrole nad strateškim važnim komunikacijskim sistemom. Ovo je direktna prijetnja ruskoj vojnoj sigurnosti, istakao je Šepčenko. Prema njegovim riječima, Telegram je za Rusiju od kritične važnosti kao sredstvo vojne komunikacije, jer se u zatvorenim razgovorima razmenju informacije, upravlja artiljerijskom vatrom i koordiniraju evakuacijone grupe. Također napomenuo je da se putem botova za povrat informacije regrutuju pobunjenici i prikupljaju informacije od agenata sa ukrajinske strane fronta.